Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. U Srbiji su u poslednje 24 sata testirane 4372 osobe, od kojih su 24 bile pozitivne na koronavirus. Preminula je još jedna osoba. Hospitalizovano je 475 osoba, a 10 je na respiratorima. Od koronavirusa izlečeno je više od 6700 ljudi. Ukupan broj smrtnih slučajeva je 245, dok je ukupan broj obolelih od početka epidemije 11454. Pad broja novoobolelih od COVID-19 ukazuje da epidemija koronavirusa u Srbiji ulazi u završnicu, kažu epidemiolozi. Očekuju da u naredne dve nedelje dočekamo i dan bez novozaraženih. Član vladinog kriznog štaba Branislav Tiodorović izjavio je da bi trebalo ukinuti sve mere ograničenja uvedene zbog pojave koronavirusa, kao i da ne očekuje da će doći do drugog talasa COVID-19. Sutra se zatvaraju i privremena bolnica na Novosadskom sajmu. Za privremenu bolnicu na sajmu u Beogradu traži se rešenje, a jedna od mogućih opcija jeste da pacijenti budu prebačeni u bolnicu u Mladenovcu. Kliničko-bolnički centri Zemun i dr. Dragiša Mišović uskoro će izaći iz COVID sistema. Ministar financija Siniša Mali izjavio je danas da je do sada 5.550.000 građana Srbije dobilo pomoć od 100 evra, dok će preostalih 450.000 građana dobiti novac do petka. Mali je podsjetio da prijava za 100 evra traje do petka 5. juna, a da će oni koji se prijave tog poslednjeg dana novac dobiti najkasnije u ponedeljak. Ističe da će broj građana koji će dobiti tu vrstu pomoći od države preći 6 miliona. Veliki broj građana koji se prijavio za ovu pomoć, kaže Mali, pokazatelj je da je država osmislila dobru meru i da je pogodila u centar problema. Specijalni sud u Beogradu je novom odlukom produžio pritvor za još 30 dana Predragu Koluviji i ostalim okrivljenim za nedozvoljeno uzganje marihuane na poljoprivrednom dobru Jovanjica nakon naloga apelacionog suda da ponovo odluči o pritvoru. Pritvor im je produžen rešenjem krivičnog van raspravnog veća zbog postojanja osobitih okolnosti koje ukazuju na to da će u kratkom vremenskom periodu ponoviti krivično delo, saopšteno je iz suda. Protiv ovog rešenja okrivljeni i njihovi branioci ponovo imaju pravo žalbe apelacionom sudu u Beogradu u roku od 3 dana od prijema rešenja. Koluvija i ostali su u pritvoru od novembra prošle godine, a optužnica protiv njih je podignuta početkom maja i čeka na potvrđivanje suda. Ranije danas apelacioni sud je bio saopštio da je ukinuo rešenje o produženju pritvora Koluviji i ostalima jer prvostepeni sud nije dao razloge koji su individualno određeni za svakog od njih, niti je pojedinačno zanaveo koje su to osobine okolnosti koje ukazuju da će ukoliko budu pušteni da se brane sa slobode, u kratkom vremenskom periodu ponoviti krivično delo. Na optužnici tužilaštva za organizovani kriminal od 6. maja, koja treba da bude potvrđena, nalaze se osim većinskog vlasnika Jovanjice i Zdravko Milošević, Vladan Živojinović, Petar Živanović, Petru Hricaju, Stevanu Holiću, Branislavu Miljeviću, Vuletu Bojoviću i Bobanu Jovanoviću, kao i još jedna osoba koja je za sada u bekstvu. Koluvija i ostali optuženi u pritvoru su od hapšenja 14. novembra 2019. godine. Optužnicom ih tereti za dva krivična dela, udruživanje radi vršenja krivičnih dela i neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, ali detalji optužnice još nisu saopšteni jer se čeka da je specijalni sud potvrdi. Nakon hapšenja je saopšteno da su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova po nalogu tužilaštva ušli na poljoprivredno dobro Jovanjica u blizini Stare Pazove i tamo pronašli ilegalnu laboratoriju za proizvodnju marihuane u veštačkim uslovima. Tada je zaplenjeno oko 650 kg osušene marihuane i preko 65.000 stabljika ove opojne droge u sirovom stanju, težine skoro 4 tone. U Sremu će posao dobiti 67 policajaca i 9 vatrogasaca, saopštavaju Ministarstvo unutrašnjih poslova. U narednom periodu biće odabrani budući vatrogasci koji su se prijavili za pohađanje osnovne obuke pripadnika vatrogasno-spasiličkih jedinica, dok se budući policajci za pohađanje osnovne policijske obuke mogu prijaviti do 5. juna. Pravo učešća na konkursu imaju mladići i devojke od 18 do 24 godine starosti sa prebivalištem u Republici Srbiji najmanje godinu dana, završenom srednjom školom
školom u četvorogodišnjem trajanju i vozačkom dozvolom B kategorije. Obuka koja traje do godinu dana sprovodi se u Centru za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici, u kojoj od 2007. godine stasavaju budući policajci. U Sremu će tokom narednog perioda biti angažovano 67 policajaca koji će posle prođene obuke odmah dobiti posao, i to 15 policajaca, 12 saobraćenih policajaca i 40 graničnih policajaca. Detaljnije informacije o konkursu, postupku izbora kandidata za polaznike stručnog osposobljavanja i potrebnoj dokumentaciji mogu se dobiti putem sajta www.mup.gov.rs i www.copo.edu.rs. U Ministarstvu unutrašnjih poslova kažu da se angažovanjem preko 1000 policajaca u 27 policijskih uprava u Srbiji putem ovog konkursa pojačava i podmlađuje policijski kadar. Tokom prethodnih nekoliko godina na teritoriji opštine Stara Pazova izgrađeno je oko 11,5 km staza za pešake i bicikliste. Jedna od najčešće korišćenih je pešačko-biciklistička staza, duga 3,5 km koja se proteže na potezu između Stare i Nove Pazove, odnosno od raskrsnice puta Beograd-Novi Sad i Kamenareve ulice, to jest puta za Vojku, do novoizgrađenog kompleksa sportskih bazena. Na ovoj deonici postavljene su klupe za odmor i korpe za otpatke, kao i mreža javne rasvete, te je staza dostupna i noću. U opštini Stara Pazova ističu da nastavlja sa izgradnjom pešačko-biciklističkih staza i u narednom periodu. Mali maturanti u školi su danas radili probni test iz matematike. Zbog mera prevencije, đaci su probni test radili u dve grupe, kako u učionici ne bi bilo više od 9 đaka. Pravi ispit očekuje i za dve nedelje. Prva nedelja juna u osnovnim školama rezervisana je za osmake, pošto su doneli urađene zadatke kombinovanog testa i testa iz maternjeg jezika, radili su simulaciju testa iz matematike. Za rešavanje im je dozvoljeno 2 sata, kao na pravom ispitu. Nastavak nedelje poslužit će im za popravljanje ocena, a naredna za pripremu završnog ispita, na koji izlaze 17., 18. i 19. juna. Malu maturu polaže oko 66.000 đaka. Prvi ženski fudbalski klub na teritoriji opštine Stara Pazova počeo je sa radom danas na terenima škole fudbala Vojvodina u Starim Banovcima, kada se održao prvi trening za devojčice uzrasta od 7 do 14 godina. Pozivaju se zainteresovane devojčice da pristupe radu novoformiranog kluba Prave dame. Sutra promenljivo oblačno, uglavnom suvo sa sunčanim intervalima, ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima, vetar slab do umeren severozapadni, najniža temperatura od 6 do 11, najviša dnevno od 19 do 22 stepena. Biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na osobe sa srčanim problemima i astmatičare. Meteoropatske reakcije mogu se javiti u formi slabije koncentracije i pospanosti. Preporučuje se izuzetna opreznost u saobraćaju. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.